Realizovan je projekat Vatrogasnog saveza Vojvodine i društava dobrovoljnih sa teritorije autonomne pokrajine sa vladom pokrajine, konkretno sa sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u vrednosti od 35 miliona dinara. Izvršena je nabavka 1286 zaštitnih lakih uniformi za dobrovoljne vatrogasce iz 86 društava sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine. Svako društvo je dobilo od 10 do 18 uniformi shodno veličini njihove dobrovoljne operativne vatrogasne jedinice. Uniforma se sastoji od kašketa, polomajice kratkih, polomajice dugih rukava, jakna, pantalone, kaiš i zaštitne borbene cipele, kompletno obučeni jednoobrazno i obeležje su promijenjene od strane Vatrogasnog saveza Vojvodine i Srbije, tako da sad novi znak VSS, tako će svi na teritoriji cele Republike dobrovoljni vatrogasci biti obučeni. Tako što i Vatrogasni savez Srbije preko Ministarstva unutrašnjih poslova vrši nabavku preko 800 istih uniformi kao i Vatrogasni savez Vojvodine preko vlade Vojvodine. Sad su svi jednoobrazno obučeni, tako da u narednom periodu će se nastaviti i ostali dobrovoljni vatrogasci iz ostalih dobrovoljnih vatrogasnih društava da se opreme istom vatrogasnom zaštitnom opremom da bi bili prepoznatljivi i da bi bili jednoobrazno obučeni.